Uvaženi gledaoci, dobroveče. Pratite Infoplus i danas vam donosimo najvažnije vijesti i aktuelne teme. A gost Infoplusa je kandidat za odbornika Koalicije za budućnost Budve, Nikola Kralj. U nastavku gledamo vijesti dana koje su obilježile 12. novembar. Crna Gora naredna dva dana obilježava praznik kulture, Njegoševe dane. Sestra ubijenog policijskog inspektora Slavoljuba Ščekića prijavila prijetnje. Hapšenje povodom ubistva Lipovine i Pejanovića. Sjutra promjenjivo oblačno sa sunčanim intervalima. Poslanica Socijalističke narodne partije Slađana Kaluđerović saopštila je da su izmjene i dopune zakona o radu, koje je na plenarnoj sjednici predložila parlamentarna opozicija, obrazložio DPS, zapravo njena plagirana ideja, što je bio razlog za raspravu sa poslanikom DPS-a Andrijom Nikolićem. Nikolić je na preskonferenciji, a nakon toga i u plenarnoj sali, predložio izmjene i dopune zakona o radu, kojima je predviđeno povećanje roditeljskog odsustva za rođenje drugog djeteta na 18 mjeseci, kao i trećeg i svakog narednog na 24 mjeseca. Stanovništvo u Crnoj Gori, poštovani građani, stari, mlado stanovništvo nam odlazi iz zemlje i država treba da zauzme i preduzme niz mjera kako bi taj trend spriječila. Te mjere treba da budu usmjerene prema onima koji su nam najvažniji, a to su mladi ljudi i mladi roditelji koji treba da donose odluku o formiranju porodice i broju članova porodice. Dok iz DPS-a navode da su na pomenutim izmjenama zakona radili sa ekspertskim ekonomskim timom, Kaluđerović tvrdi da je ideja njena, a ovaj zakon već 3 mjeseca u proceduri koju je pokrenula upravo ona. On nije samo proizvod politikanstva, kao što imamo slučaj sa predlogom Demokratske partije socijalista, koja je juče u minut do 12 predala plagijat mog predloga, predala je predlog izmjene zakona o radu da bi ga da nastavila na dnevni red. Svakako moram reći da to ne čudi od Demokratske partije socijalista, oni su nastavljaju samo, imaju svoj manir otimanja, ranije su to, je to bila državna imovina, bili su nažalost životi, bili su duše, sad su prešli na otimanje predloga zakona. To što je pomenuti zakon stajao u fioci mjesecima iz nepoznatih razloga ne znači da drugi poslanički klubovi nemaju pravo da predlažu zakone, tvrdi Nikolić. Kaluđerović je raspravu nastavila naglašavajući da je ovo smišljen potez DPS-a, koji za vrijeme svoje vladavine nije puno mario za pomenuti zakon. Demokratska partija socijalista da je imala u planu da produži roditeljsko odsustvo, imala 30 godina da to uradi. Međutim, i sami, ne samo generalno DPS, nego ću reći i poslanici uglavnom ovdje, zato što mnogi od njih nije su tu od juče, nego su tu evo 10 godina, ali im je partijski klijentelizam očigledno bio na prvom mjestu i bio ispred interesa mnogih kategorija naroda. Poslanici su prihvatili predlog da se u dnevni red uvrste izmjene i dopune zakona o radu, kao i predloge šefa kluba poslanika pokreta Evropa Sad Vasilija Čarapića, da se dnevni red dopuni predlogom zakona o izmjenama i dopunama zakonika o krivičnom postupku, kojim se traži produženje pritvora sa 3 na 5 godina za najteža krivična djela i predlogom zakona o zastupniku Crne Gore pred Evropskim sudom za ljudska prava. Gost Infoplusa je kandidat za odbornika Koalicije za budućnost Budve, Nikola Kralj. Dobroveče i hvala što govorite za Infoplus. Dobroveče i hvala na pozivu. Šta očekujete od novih izbora zakazanih za 17. novembar i da li građani Budve nakon toga mogu da očekuju period političke stabilizacije? Prije svega moram da istaknem da mi je žao što smo ponovo došli u situaciju da pozivamo građane na birališta. Međutim, građani su već jako dobro upoznati da uzrok tome nismo mi, već oni koji su u saradnji sa Demokratskom partijom socijalista u martu skratili mandat i srušili
vlast. Dakle, spremni smo za izbore, očekujemo jako dobar rezultat. Sigurni smo u njihovu podršku, jer na osnovu onoga što imamo sa terena, odnosno u komunikaciji sa građanima, govori nam da ćemo imati jedan vrhunski rezultat koji će omogućiti konačno političku stabilnost u Budvi. Želimo da svi zajedno prekinemo, nažalost, cirkus koji se odvija u našem gradu. Želimo da zaustavimo eksperimente koji su trenutno na snazi u Budvi i poguramo Budvu naprijed, jer Budva zaista mora naprijed. Poslije godina stagnacije, vrijeme da mladi, obrazovani ljudi preuzmu odgovornost za upravljanje i smjer Budve bude onakav kakav građani to i zaslužuju. Koalicija za budućnost Budva mora naprijed, dodatno je proširena u odnosu na majske izbore. Šta čini okosnicu vašeg izbornog programa sa kojim izlazite pred birače? Tako je, prošireni smo, još smo snažniji, još smo bolji. Rezultat u maju je bio takav da smo bili pobjednička lista na tim izborima. Ovoga puta ta pobjeda će biti još ubjedljivija. Sigurni smo svi okupljeni oko koalicije za budućnost Budve. Budva mora naprijed, jer Budva mora da ima školu, Budva mora da ima još vrtića, Budva mora da ima šetalište, Budva mora da ima bolnica. Kada to govorim sa velikim optimizmom, iz razloga, kao što sam rekao i u prvom dijelu, je taj da na listi čiji sam ponosno dio i generalno građani koji nas podržavaju su ljudi koji su hrabri, koji su odlučni da se uhvate u koštac sa brojnim problemima koji su evidentni u Budvi i da Budvi omoguće sve ove projekte koji su nam neophodni, naravno u saradnji sa vladom. Koji su glavni izazovi i problemi sa kojima se suočava Budva i da li postoji vizija razvoja metropole crnogorskog turizma? Jeste, problemi su, rekao sam, već brojni. Možemo da ih podijelimo, ajde da kažemo, neka dva dijela. Prije svega tu sad, ovo, skorija prošlost nam govori o problemima prouzrokovanim posljednjih pola godine ili godinu dana, kada je grupa okupljena oko Nikole Jovanovića i grupe Budva naš grad zajedno sa DPS-om preuzela upravljanje gradom od marta mjeseca i gdje su doveli Budvu na najniži mogući nivo, gdje smo Budvu grad prepoznat kao metropolu turizma svjedočili gradu metropole smeće, odnosno kada su na svakom koraku bili zatrpani kontejneri i prljave ulice i nažalost cirkus oko privremenih lokacija koje su bile duž cijelog šetališta su nanijele trajnu štetu našem gradu. Na nama je u narednom periodu da povratimo taj imidž koji je Budva imala i zajedno svi damo doprinos tako što ćemo povratiti povjerenje ne samo sugrađana, već i turista koji konstantno dolaze u Budvu i vratimo Budvi taj prepoznatljivi znak metropole turizma ne samo u Crnoj Gori, već i na Jadranu. Iako su u pitanju lokalni izbori u Budvi, ne mogu da ne kažem da se u kampanji čuje i pominje i teme vezane za državni nivo. Da li je to usud svih lokalnih izbora u Crnoj Gori? Pa znate kako, politika u Budvi, politika u Andrijevici, politika u Berana, Manikšiću ili Podgorici uvijek je ista. Usud je i taj da smo imali, nažalost, situaciju da maltene tri decenije vlada jedan režim koji je ostavio tako trajne posljedice da i danas, evo nakon nekoliko godina što je, kako je prekinut taj režim u Budvi nešto i duže, i dalje postoje kraciti, odnosno posljedice te vladavine, i zaista je na nama svima zadatak da odgovorno i ozbiljno pristupimo svim tim problemima i krenemo u rešavanje od lokalnog ka državnom nivou. Imamo srećom priliku da vidimo sada na državnom nivou da se konačno stabilizovala vlada, da je stabilna vlast i da će to negdje da se prenese i na lokalne samouprave. I za kraj vas moram pitati kakav izborni rezultat prognozirate i koga vidite u post izbornim koalicijama, odnosno da li postoji jasna linija koji politički subjekti mogu zajedno da obavljaju vlast, a koji ipak ne? Pa imajući u vidu kakav će rezultat biti nakon 17. novembra, bit će takav da ćemo konačno prekinuti cirkus u Budvi, da ćemo zaustaviti eksperimente koji se dešavaju trenutno i da ćemo prekinuti jedno za svakda sa tim. Očekujem jedan ubjedljiv rezultat, jednu odličnu, veličanstvenu pobjedu i naravno nakon te pobjede ćemo pozvati sve naše prijatelje sa kojima uspješno sarađujemo na državnom nivou, da i tako i na lokalnom nivou u Budvi nastavimo, da zajednički preuzmemo odgovornost za upravljanje gradom i, kažem, povedemo Budvu i vratimo je na mjesto koje zaista i pripada.
Hvala vam što ste odvojili vrijeme za Infoplus. Hvala vama na pozivu još jednom. Nastavljamo vijestima sa političke scene. Predsjednik Skupštine Crne Gore Andrija Mandić saopštio je da je u predlogu o budžetu za narednu godinu podnijeta nova stavka da svaki poslanik u Skupštini ima po jednog savjetnika koji će mu pomoći u radu, što je prema njegovim riječima veliki demokratski iskorak. Sad imamo veliki broj mladih poslanika koji mogu da iskoriste znanje drugih. Ovo je posebno značajno za velike poslaničke klubove, istakao je Mandić. Crna Gora napreduje ka postizanju ključnih reformi, od osnaživanja demokratskih institucija do jačanja vladavine prava, ocijenio je predsjedavajući OEBS-a i ministar vanjskih poslova Malte Jan Borž. On je na konferenciji za novinare nakon sastanka sa ministrom vanjskih poslova Ervinom Ibrahimovićem kazao da njegova posjeta Crnoj Gori naglašava dobro uspostavljeno i efikasno partnerstvo OEBS-a sa Crnom Gorom, jer zajedno rade na većoj stabilnosti i napretku. Crna Gora je posvećena održivom razvoju i borbi protiv klimatskih promjena, poručio je predsjednik Jakov Miletović uoči samita Ujedinjenih nacija o klimatskim promjenama koji se održava u Bakuu. Miletović, kako je saopšteno iz njegovog kabineta, na samitu učestvuje na poziv predsjednika Azerbejdžana Ilhama Alijeva. Tražimo održiva rješenja za ublažavanje i prilagođavanje na klimatske promjene, kao i postizanje ciljeva karbonske neutralnosti, rekao je Miletović. Njegošev dan je praznik kulture koji se obilježava 13. novembra na dan rođenja najvećeg filozofskog i književnog stvaraoca i najistaknutijeg vladara u istoriji Crne Gore. Tim povodom državni funkcioneri čestitali su građankama i građanima Crne Gore Njegošev dan. Predsjednik Skupštine Crne Gore Andrija Mandić čestitao je Njegošev dan, državni praznik kulture, navodeći da je proglašenjem dana rođenja Petra II. Petrovića Njegoša za državni praznik ispravljena velika i sramna nepravda. Mandić je dodao da bi obnavljanje Njegoševe kapele pomirilo Crnu Goru. Njegoš je kao svjetovni, duhovni vladar, ali i književni stvaralac, svojim mislima i djelima bio ujedinitelj Crne Gore i upravo zbog toga našim nastojanjem da Crnu Goru učinimo bastionom mira i sloge, ispunjavamo viziju koju nam je ostavio u amanet. Siguran sam da ćemo vođeni njegovom mudrošću koja prožima vijekove napraviti još jedan zajednički bratski iskorak i ponovo podići Njegoševu zavjetnu kapelu na Lovćenu, tako da ona u sadašnji spomenik kulture bude mjera pomirenja i ozdravljenja Crne Gore, kazao je Mandić. Potpredsjednica Skupštine Zdenka Popović poručila je da je Njegoš ostavio neizbrisiv trag u crnogorskoj istoriji i kulturi. Ovaj praznik ne samo da obilježava rođenje velikog crnogorskog vladara, već i podsjeća na neprocjenjivu vrijednost njegove književne i filozofske zaostavštine. Njegoševa djela, poput Gorskog vijenca, ostaju duboko ukorijenjena u identitetu našeg naroda, prenoseći univerzalne poruke o slobodi, pravu i borbi za istinu, navela je Popović. Prema njenim riječima, obilježavanje Njegoševog dana predstavlja dug i ponos prema nasljeđu koje je Njegoš ostavio, inspiraciju za buduće generacije i izraz kulture koja ga i dalje slavi. Potpredsjednik Skupštine Nikola Cama je čestitao je praznik građanima rekavši da stvaralaštvo Petra II. Petrovića Njegoša značajem prevazilazi granice Crne Gore. Dan Njegoševog rođenja kao nacionalni praznik kulture ukazuje na činjenicu da je Crna Gora upravo bogatstvom svoje kulturološke raznovrsnosti očuvala svoj identitet kroz umjetnost, običaj i tradiciju. Kultura oblikuje naše moralne i etičke vrijednosti, to je meridijan koji spaja svjetove, kazao je Camaj. Književna manifestacija Dani Njegoševi 14 godina za redom obilježava dan rođenja vladara, vladike, pisca i filozofa Petra II. Petrovića Njegoša. Okupirajući renomirana imena iz svijeta književnosti, nastoje da Njegoševa ideja uđe u sve pore društva, te da sve generacije budu svjesne njegovog nasljeđa i značaja. Književno društvo Njegoš kao pokretač i organizator sada već tradicionalne književne manifestacije Dani Njegoševi ove godine se odlučilo za nešto drugačiji pristup uoči obilježavanja dana Njegoševog rođenja. Nikada ranije nismo dijelili dane Njegoševe da budu, da kažem, podijeljeni prvi i drugi dio. Prvi dio, taj 28. oktobar, prosto smo iskoristili dolazak Sergeja Glavjuka, antologičara književnika iz Moskve, koji je za ovu 2024. godinu priredio i objavio drugo izdanje antologije. To riječ je o antologiji u kojoj su zastupljeni pisci sa srpskog govornog područja, pisci iz Crne Gore prevedeni na ruski jezik iz veka u vek i nju smo promovisali u Nikšiću u parohijskom domu. To je bila zaista jedna lijepa akademija i to je bio prvi dio dana Njegoševih.
Međunarodni karakter i uspješna realizacija književne manifestacije ne bi bili mogući bez podrške prijatelja, među kojima su opština Nikšić, Srpski pokret Njegoš, javna ustanova Zahumlje, Mitropolija Crnogorsko-Primorska. Pisci koji zapravo koji su dali ove godine učešće u 14. danima Njegoševim su članovi ne samo književnog društva Njegoš i pisci iz inostranstva, već i književnici oba udruženja književnika Crne Gore, dakle aktuelnog udruženja književnika Crne Gore i novog strukovnog udruženja književnika Crne Gore, pisci i osnivači. Dakle, sve nekako propratimo i sve završimo uz korektnu i ljudsku saradnju. Cilj manifestacije je, kako kaže Bakrač, da Njegoševa ideja uđe u sve pore društva. Možemo uvijek još bolje, ali da je cilj svima nama da svako dijete to od vrtića, pa da treba da zna da nam je dužnost ko je Petar II. Petrović Njegoš i ko su Petrovići. Oni su naša obaveza i mislim samim tim što je to državni praznik da i dalje i narednih godina moramo svi maksimalno da damo sve od sebe da ovaj praznik obilježimo kako treba. Predsjednik književnog društva Njegoš Milutin Mićović kaže da lik i djelo najvećeg pisca i mislioca Crne Gore nadilazi prostor i vrijeme. Njegoš je danas i juče i sutra dubina samosvijesti i pojedinca i naroda. Dakle, to njegovo djelo svedoči sve te nivoe od istorijskog, narodnog jezika, narodnih običaja do nebeskih prostora. Dakle, svi prostori poznati u kulturi negdje prepoznaju se u složenom, slojevitom Njegoševom dijelu iskazano prosto formulama ili poslovicama narodnog i biblijskog jezika. Budući da je stvarao u toku okupacije pod pritiscima sa svih strana, Njegoš predstavlja nadu i nebesku vatru koja se u ljudskom biću pojavi i u najgorim situacijama, pojašnjava Mićović. Mi kao narod nosimo, imamo taj kod da smo osjetljivi na svaku Njegoševu riječ, posebno ako zapanemo u neku složenu ili težu situaciju životnu, ako dođemo do neke ivice, javljaju se iz dubine duše Njegoševi stihovi, Njegoševe riječi kao ohrabrenje i mogućnost puta. U okviru dana Njegoševih održan je omaž nedavno preminulom pjesniku Iliji Lakušiću, dok je na Cetinju upriličena promocija drugog dvojezičnog izdanja Njegoševe bilježnice na srpskom i ruskom jeziku. Manifestacija je zaokružena promocijom novog izdanja pjesničkog zbornika Pisme iz Crne Gore, u kojem su sabrane pjesme 10 savremenih pjesnika iz Crne Gore. Vlada Crne Gore ulaganje u zdravstvo drže u vrhu svojih prioriteta, pa je narednim budžetom predviđen veliki broj kapitalnih projekata u vrijednosti preko 200 miliona eura, poručio je resorni ministar Vojislav Šimun. A to su izgradnje univerzitetskog koje sam napomenuo, adaptaciju opremanje 3 operacione sale opštoj bolnici Bijelo polje, sistem grijanja i hlađenja u domu zdravlja Cetinje, rekonstrukciju i adaptaciju domova zdravlja u Rožajama i Tivtu i adaptaciju i rekonstrukciju klinike za anesteziju i reanimaciju i terapiju bola Kliničkog centra Crne Gore. Info Plus nastavljamo ostalim vijestima koje su obilježile dan. Slavica Šćekić, sestra ubijenog policijskog inspektora Slavoljuba Šćekića, prijavila je upravi policije prijetnje koje je dobila sa nepoznatog broja. Ranije juče održano je suđenje povodom ubistva Slavoljuba Šćekića na kojem su prisustvovali optuženi Saša Boreta, Ljubo Bigović, Ljubo Vujadinović i Milan Šćekić. Slavica Šćekić navela je da smatra da prijetnje imaju veze sa tim suđenjem. Udruženje boraca ratova od 1990. godine najavilo je protest ispred zgrade Ministarstva rada, zapošljavanja i socijalnog dijaloga. Skup će se, kako je saopšteno, održati pod parolom Stop ugrožavanju prava, egzistencije i dostojanstva korisnika boračke i invalidske zaštite. Povod za protest je netransparentna izrada izmjena i dopuna Zakona o boračkoj i invalidskoj zaštiti, kao i diskriminatorski odnos vlasti prema korisnicima boračke i invalidske zaštite koje, kako se navodi, programi Evropa sad 1 i Evropa sad 2 ne prepoznaju kao ranjivu kategoriju stanovništva. Tri osobe uhapšene su do sada zbog sumnje da su povezane sa ubistvom Petra Lipovine i Žarka Pejakovića. U proteklih nekoliko dana procesuirani su A. Dacić, S. Kaluđerović i
Kim Marjanović. Daciću je određeno tužilačko zadržavanje. Kaluđerović je saslušan na osnovu ovog istražnog postupka. Podsjećamo, Lipovina i Pejaković su ubijeni 6. novembra oko 15 časova i 20 minuta kada su maskirani napadači iz automatskog oružja spalili više od 30 metaka u vozilu u kojem su se nalazili. Novinarka Pobjede Ana Rajčković dala izjavu u Osnovnom sudu u Podgorici povodom napada na nju koji se prije dvije večeri dogodio u bloku 5 u glavnom gradu. Biznismen Zoran Bećirović, njegov sin Luka Bećirović i Mladen Mijatović sumnjiče se da su 10. novembra napali Rajčković, prvo verbalno, a zatim i fizički. Njima se na teret stavlja nasilničko ponašanje. Osnovano se sumnja da su zadržana lica verbalno i fizički napali novinarku i još dva lica i tom prilikom oštećeno je nanijeli tjelesne povrede. Osnovno državno tužilaštvo u Podgorici je, nakon saslušanja, odredilo zadržavanje do 72 sata. Uvaženi gledaoci, pratili ste InfoPlus. Ostanite dalje uz program naše televizije. Vašoj pažnji od 20 sati preporučujemo emisiju Press Plus sa Rajkom Rajčević. Gost je lider pokreta za promjene Nebojša Medojević. Najnovija dešavanja uvijek možete potražiti na našem portalu adria.tv. Prijatno veče želim. Do gledanja. Uvaženi gledaoci, očekuje nas promjenjivo oblačno sa sunčanim intervalima. Krajem dana i tokom noći jače na oblačenje, koje će mjestimično usloviti padavine, kiše, a u planinskim oblastima na sjeveru i susnježicu i snijeg. Na sjeveru će ujutru mjestimično biti magla ili niska oblačnost. Vjetar će biti slab do umjeren i promjenjiv. Na jugoistoku povremeno umjeren do pojačan, sjeveroistočni. A tokom noći očekuje se jačanje sjevernog vjetra. Jutarnja temperatura vazduha će biti od minus 4 do 10, najviša dnevna od 5 do 19 stepeni. U Podgorici će biti promjenjivo oblačno sa sunčanim intervalima. Krajem dana očekuje se jačano oblačenje koje će uglavnom u noćnim satima usloviti kišu. Vjetar će biti slab do umjeren, promjenjivog smjera. Tokom noći sjeverni u pojačanju. Jutarnja temperatura vazduha oko 5, najviša dnevna 15 stepeni.